Dobar dan, uvaženi gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Konferencija Srpskih organizacija Srbiju regionu, položaj i perspektive u organizaciji Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore počeće 29. novembra i trajaće do 2. decembra, a održavaće se u hotelu City u Podgorici. Na konferenciji učestvuju predstavnici Srpskih nacionalnih organizacija iz Mađarske, Rumunije, Slovenije, Hrvatske, Republike Srbije, srpske Makedonije, Albanije, Crne Gore, gosti iz Republike Srbije i predstavnici državnih institucija iz Crne Gore i Republike Srbije. Suđenje poslaniku Demokratskog fronta Slavenu Radunoviću u Prekršajnom sudu u Podgorici zbog remećenja javnog reda i mire na protestima održanim 17. oktobra ispred Skupštine juče je odgođeno za 1. februar kako bi se dostavio snimak sa njegovog hapšenja. Poslanik Radunović tereti se da je 17. oktobra omalovažavao policijske službenike i da nije postupio po njihovom naređenju, odnosno da nije htio da se udalji. Crnogorsko sudstvo je još jednom pokazalo odanost šefu režima i njegovom represivnom aparatu o čemu svjedoči jučerašnja presuda uredniku portala IN4S Gojku Rajčeviću ocijenili su u Demokratskom frontu. Rajčević je jučer proglašen krivim u sudu za prekršaje i bit će novčano kažnjen zbog navodnog nepostupanja po naređenju policijskog službenika prilikom prekida protesta DFA 17. oktobra na platovu ispred zgrade Skupštine Crne Gore u Podgorici. Izborna konvencija odbora glavnog grada Sosijaldemokratske partije biće će održana sjutra u 18 sati u Kongresnoj sali Stare zgrade vlade u Podgorici. Na konvenciji će govoriti predsjednik SDP Ranko Krivokapić i podpredsjednik partije Raško Konjević. Pitanje članstva u NATO građanima je i dalje nejasno, a medijska scena u Crnoj Gori, kada je ta tema u pitanju, nije u boljem ili gorem stanju u odnosu na sve ostale oblasti života i rada, ocijenjeno je na okruglom stolu nevladine organizacije Alfa Centar. Tim povodom koleginica Ljubica Gojković rekla je da na medijima leži velika odgovornost, posebno u društvima kako je Crnogorsko. Nažalost, u Crnoj Gori imamo iskrivljenu situaciju u kojoj kojoj su NATO i integracije u Evropsku uniju predstavljeni kao uslov bez kog se ne može, bez kog društvo ne može naprijed i bez kog ne bi doživjelo potrebne reforme u svim oblastima, rekla je Gojković. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je u Pekingu da se u Srbiju vraća sa izvanrednim utiscima, da je uvjeren da je veliki i dobar posao napravljen i da su domaćini pokazali da poštuju i cijene Srbiju, njenu samostalnost i nezavisnost. Vučić je sumirajući utiske nakon višednevne posjete Kini i učešće na samitu 16 plus 1, a zatim i bilateralnoj posjeti i razgovorima sa predsjednikom i premijerom Kine Xi Jinpingom ili, Amerike rekao da utisci su izvanredni i da je bilo posebno biti Srbin. Premijer je u razgovoru sa novinarima ponovio da je veoma zadovoljan načinom na koji je Srbija bila tretirana i predstavljena u Kini i to ne samo na samitu već i u bilateralnim razgovorima. On je kao dobre vijesti nabrojao dogovore oko željezare, infrastrukturne projekte, prije svega na koridoru 11 i prugu Beograd-Budimpešta, kao i o izgradnji industrijskog parca. U Beogradu će 3. i 4. decembra Ministarski savjet OEPS-a okupiti više od 40 šefova diplomatija u izuzetno komplikovanoj situaciji na međunarodnom političkom planu. Generalni sekretar Ministarstva spojnih poslova Veljko Odalović kaže da će Srbija odgovoriti svim bezbjednostnim zahtjevima koji da su pojačane mjere opreza. Dodaje da je za Srbiju važno to što mnogi visoki zvaničnici dolaze u Beograd baš u u trenutku kada ima bezbjednostnih izazova i novih konflikata. Na ministarskom savjetu će učestvovati 57 država i 11 zemalja partnera OEPS-a, a događaj će pratiti 500 predstavnika medija. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić boraviće će u ponedeljak 30. novembra u Parizu u Francuskoj gdje će učestovati na konferenciji Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama i razgovarati sa kolegama iz mnogih zemalja svijeta, saopštila je pres služba predsjednika. Predsjedniku Nikoliću ukazano je posebno poštovanje jer će imati priliku da se obrati liderima najvećih i najuticajnijih zemalja, predsjedniku Francuske François Hollande, predsjedniku Ruske federacije Vladimir Putinu, predsjedniku Kine Xi Jinpingu, predsjedniku Sjedinjenih američkih država Baracku Obami i premijeru Velike Britanije Davidu Cameronu, kao i njemačkoj kancelarki Angeli Merkel, navodi se u sopštenju. Beograd želi dijalog sa Prištinom i žali zbog činjenice da politička hirovitost Prištine razgrađuje proces za čiju su bolnu izgradnju bile potrebne godine, poručuje direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Evropska unija kao posrednik i zapravo garant procesa trebalo bi da počne da preduzima inicijativu i da igra proaktivnu ulogu u odabiru tema za razgovor, jer sveobuhvatno rješenje ne može da bude postignuto ako Priština stalno odbija da razgovara o pitanjima koja se ne mogu riješiti ukoliko se previđaju interesi Beograda ili Srba na Kosovu i Metohiji naglašava Đurić. Predstavnici tri opozicijone parlamentarne stranke koje se protive formiranju zajednica srpskih opština održat će sjutra protest za koji tvrde da će biti miran i nenasilan, ali ne znaju da li će tom skupu prisustovati poslanici te tri stranke za kojima je izdat nalog za hapšenje zbog remećenja rada parlamenta u dužem vremenskom periodu. Predstavnici samopredeljenja, Alijansa za budućnost Kosova i inicijative za Kosovo će protestni skup skup održati na dan albanske zastave i pozivaju građane da im se pridruže. Protest će, kako tvrde, biti nenasilan i neće biti održan ispred vladinih objekata. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak izjavio je da je odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojom se neustavnim proglašava Dan Republike Srpske prije svega političke prirode i da smatra da nije pravno utemeljena. Crnadak je naveo da se u dosadašnjoj praksi pokazalo da Dan Republike Srpske koja je definisana postoji i djeluje u skladu sa Dejtonskim sporozumom nije nikog ugrožavao. Mislim da ovde uh, se nije rukovodilo pravnim argumentima i mislim da je očigledno neko htio da napravi politički efekat i htio je da napravi uh, m, jedan efekat koji nema nikakve veze sa pravnom pozadinom. Ja mislim da je u dosadašnjoj praksi se pokazalo da dan Republike Srpske, Republike Srpske koja je definisana i garantovana detonskim sporazumom i koja djeluje u skladu sa dejtonskim sporazumom, odnosno postoji u skladu sa detonskim sporazumom, da taj dan, dan Republike, nikoga nije ugrožavao. To je jedan, jedan sekularan praznik koji je prije svega posvećen Republici Srpskoj, i onome što ona predstavlja ljudima koji ovdje žive i zato mislim da je ovo apsolutno neutemeljena odluka, jedna odluka koja u suštini hoće da uradi nešto što je nemoguće uraditi, a to je da poništi Republiku Srpsku i da je na neki način da je na neki način oduzme ljudi koji ovdje žive. A to se ne može napraviti apsolutno nikako, pa čak i ovakvom jednom odlukom. E, ja Sudi u svojoj zahtjev bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića za ocjenu stavnosti zakona o praznicima Republike Srpske i utvrdio da član 3b ovog zakona nije u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine u vezi sa Međunarodnom konvencijom o ukidanju svih oblika rasne diskriminacije i protokolom 12 uz Evropsku konvenciju za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan poručio je da bi ukoliko bi turski avion bio oboren raketom S-400 koju je Rusija rasporedila na zapadu Sirije, to bila agresija protiv prava Turske na suverenitet. Erdogan je upozorio Rusiju da se ne igra vatrom povodom spora oko obaranja ruskog aviona, ali je naveo da ne želi da pokvari odnose sa Moskvom i da želi da se sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom sastane licem u lice. U Parizu je sam Vjerujem da će i Putin prisustovati. Tada možemo sjesti i razgovarati, rekao je Erdogan. Erdogan je kazao i da Sjedinjene američke države imaju dokumentovane dokaze da ruske kompanije i islamska država prodaju naftu sirijskom režimu, prenio je Reuters. Istovremeno je kao klevete odbacio ruske navode da islamska država prodaje naftu Turskoj. On je dodao da je moguće da će sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom razgovarati Raditi na samitu o klimatskim promjenama u Parizu. Kremlje ranije saopštio da je predsjednik Turske zatražio sastanak sa Putinom 30. novembra. Slijede i ostale informacije iz svijeta. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov poručuje da će Rusija nastaviti da pruža Siriji svu potrebnu pomoć u borbi protiv terorizma. On je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa sirijskim ministrom spoljnih poslova koju posjeti Moskvi izrazio zahvalnost za akcije sirijske vojske koja je spasila ruskog pilota nakon što je Turska u utorak oborila ruski vojni avion. Osvrnuvši se na taj incident, Lavrov je ocijenio da turski lideri prelaze granicu prihvatnosti prihvatljivog i rizikuje da uvedu svoju zemlju u krajnje komplikovanu situaciju. Rusija će insistirati na inkluzivnoj prirodi političkog procesa u Siriji u okviru bečkog procesa, poručuje šef ruske diplomatije. Zapadne sile nisu spremne da sa Rusijom oforme koaliciju za borbu protiv džihadista islamske države u Siriji, saopštio je Krem poslije razgovora između ruskog predsjednika Vladimira Putina i francuskog predsjednika François Hollande. U ovom trenutku, nažalost, naši partneri nisu spremni da rade u formatu jedinstvene koalicije, rekao je port parol Kremlja Dimitri Peskov. On je međutim napomenuo da Rusija ostaje otvorena za saradnju u bilokom formatu za koji bi njeni partneri bili spremni Francuski predsjednik François Hollande poručio je danas na ceremoniji odavanja pošte za 130 ubijenih i oko 350 ranjenih u napadima izvedenim u Parizu 13. novembra da će Francuzi na napade odgovarati tako što će više pjevati i odlaziti na koncerte i stadione. Šef Francuske države je također dao svečano obećanje da će uništiti islamsku državu koja je organizovala napade opisavši njene pripadnike kao armiju fanatika fanatika. Uz čitanje imena 130 žrtava napada ispred palate invalida, Francuska danas odaje poštu ubijenima u napadima izvedenim prije tačno dvije nedjelje, koji su Pariz zavili u crno i posijali strah u prestonici i šire. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno, ujutro moguća slaba kiša, popodne razvedravanje. Vjetar slab do umjeren, ujutro povremeno pojačan, uglavnom sjeveroistočni i sjeverni u sladnjenju. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 12 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnje.